Odlukom Komisija za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture, novac je odobren za sledeće projekte. Umetnička galerija Nadežda Petrović dobila je 4 miliona dinara za sanaciju galerije Risim od Lage i 335 hiljada dinara za dečiji program Priča o slikama u okviru dugoročnog projekta Galerija u školama, škole u galeriji. Za filmski i videoprogram Umetnička galerija je dobila 250 hiljada dinara. Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis Čačak dobila je 455 hiljada dinara za projekat knjižne instalacije za e-generacije, za legat Milivoja i Božidarke Filipović 605 hiljada dinara i za 53. Disovo proleće 300 hiljada dinara. Dom kulture Čačak je za Međunarodni festival animacije Animanima dobio 650 hiljada dinara. Umetničko društvo Gradac za izdavanje istoimenog časopisa Gradac dobilo je 400 hiljada. Narodnom muzeju Čačku odobrena su sredstva za tri projekta. Nekropole bronzanog doba u regiji Čačka, publikovanje 600 hiljada dinara, Pelivani, identifikovanje i evidentiranje elemenata nematerijalnog kulturnog nasleđa 518 hiljada i zaveti na evidentiranje novog elementa nematerijalnog kulturnog nasleđa 548 hiljada dinara. Međuopštinski istorijski arhiv Čačak dobio je 1 milion dinara za obezbeđenje uslova za novu postavku depoa i nabavku kompaktnih arhivnih polica. Ustanovi za kulturu, umetnost i vanškolsko obrazovanje iz Gornjeg Milanovca za organizaciju putujuće izložbe Minijaturni bijenale 6 odobreno je 380 hiljada dinara, a za petu filmsku koloniju Kratka forma 250 hiljada dinara. Muzej Rudničko-Takovskog kraja za arheološka istraživanja na planini Rudnik u 2016. godini dobio je 1 015 200 dinara, a za izradu četvrtog toma stručne kataloške publikacije Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije i Evrope 1 1 640 dinara. Biblioteka braća Nastasijević Gornji Milanovac dobila je 1 038 396 dinara za projekat digitalizacija knjižne i neknjižne građe Fonda biblioteke braća Nastasijević, nabavka tehničke opreme. Udruženje Požega iz Požege dobilo je 150 hiljada dinara za letnju radionicu Kreativnost na delu za osobe sa invaliditetom. Nezavisni filmski centar Film Art Požega 500 hiljada dinara za organizaciju 11. Međunarodnog studentskog filmskog kampa Interakcija 2016. A Narodna biblioteka Požega za festival slikovnica Kako rastu slikovnice 300 hiljada dinara. Centar za kulturu i sport opštine Lučani iz Guče dobio je 1 milion dinara za projekat Dragačevska zadruga žena, heroina jednog vremena.